Ruske snage saopštile su da su odbile napad dronova na luku Sevastopol na Krimu, sedištu ruske crnomorske flote, ističući da nije bilo žrtava niti je pričinjena šteta. Pokušaj napada na Sevastopol odbijen je od 3:30 jutros, napisao je na Telegramu guverner Sevastopolja Mihail Razvožajev, kojeg je postavila Rusija. Snage protiv podmorničke diverzantske odbrane uništile su jedan pomorski dron, a drugi je sam eksplodirao, rekao je on, dodajući da je napad odbijen izvan sidrišta luke i da nije oštećen nijedan objekat. Dodao je da je trenutno mirno u gradu, ali da su sve snage i službe u stanju borbene pripravnosti. Sevastopol je glavna pomorska baza ruske crnomorske flote. Od početka ruske ofanzive u Ukrajini u februaru 2022. Krim, koji je Rusija pripojila 2014. godine, više puta je bio meta napada vazdušnih i pomorskih dronova.